Bok ljudi, ja sam Tomislav Golban, a Locked Heart je prvi single s mog nadolazećeg albuma Chicago Rambler, koji je snimljen u Chicagu, a bit će objavljen početkom sljedeće godine. Spot za pjesmu Locked Heart je sniman u Varaždinu i Zagrebu s briljantnom glumicom Hanom Hegedušić, a sve skupa je režirao Dinko Pasini. U snimanju smo zbilje uživali, pa se nadam da će vas ovaj materijal usrećiti ili bar malo nasmijati. Uživajte!